Želio bih da se zahvalim predsjedniku Crne Gore svakako na današnjem dolasku i tome što je doprinio da jednu veoma važnu aktivnost kako za vojsku, još više za klinički centar Crne Gore, a najvažnije za građane Crne Gore, danas predstavimo javnosti, obzirom da je ovo jedna aktivnost koja nije bila dostupna u Crnoj Gori u prethodnom periodu. Vojska Crne Gore u razgovoru sa kliničkim centrom reagovala na najbolji mogući način u jednom veoma kratkom roku, sprovela aktivnost u obezbeđenju svih potrebnih materijalnih preduslova za ostvarivanje jedne ovakve veoma značajne investicije za vojsku, ali uopšte i za kompletan zdravstveni sistem u Crnoj Gori. Ovo je koštalo sveukupno oko 290.000 i mislim da sada imamo apsolutno najbolji mogući servis za unesrećene kada je u pitanju regiona. Ono što smo pogotovo ponosni jeste da smo ovu aktivnost realizovali u jednom veoma kratkom roku i to je pravi primjer jedne veoma kvalitetne saradnje dvije institucije u Crnoj Gori. Mislim da je Vojska Crne Gore u prethodnom periodu zaista s pravom stekla epitet institucije kojoj se možda i najviše vjeruje u Crnoj Gori, to su istraživanje pokazivala, a i ovo sve što je od početka ove pandemije koji je izazvao koronavirus je angažovanje Vojske Crne Gore pokazalo opravdanost uloge i investiranje svega onoga u prethodnom periodu kako bi se podigli, pospješili kapaciteti Vojske Crne Gore. Svi mi u Ministarstvu odbrane smo zaista neizmjerno zahvali predsjedniku Crne Gore, vladi Crne Gore na čelu sa predsjednikom vlade za razumijevanje što smo u prethodnom periodu investirali značajna sredstva u podizanje i modernizaciju i opremanje Vojske Crne Gore kako bi mogle da odgovori i ovoj trećoj misiji koja je danas veoma, veoma važna i najvažnija kada se susrećemo sa jednom ovakvom krizom, a kako se stvari na globalnom nivou odvijaju, bojim se će ovakvih ili sličnih kriza u narednom periodu svakako biti. I onda će nesumnjivo upravo sprega zdravstvenog sistema i Vojske Crne Gore biti jedan od ključnih nosilaca zaštite prije svega građana Crne Gore. Još jednom želim da se zahvalim svim pripadnicama i pripadnicima Vojske Crne Gore na nesebičnom trudu koji su dali prethodnih mjeseci i svakako da ovo nije kraj ove borbe, već da svi zajedno moramo istrajati da sad bez opuštanja potvrdimo ove dobre rezultate i odličnu aktivnost koju je vlada Crne Gore, nacionalno koordinaciono tijelo, zdravstveni sistem u Crnoj Gori i ostali sistemi koji su dali u prethodnom periodu ne poništimo nekim nepromišljenim akcijama.